Ruski radari otkrili su vazdušni cilj koji se približava državnoj granici s Rusijom. Naime, ruski lovac Su-27 uzleteo je jer je iznad Crnog mora registrovan let američke obaveštajne bespilotne letelice Global Hawk, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Ruski radari su, kako je saopšteno, 15. oktobra iznad Crnog mora otkrili vazdušni cilj koji se približava državnoj granici s Rusijom. Radi prepoznavanja vazdušnog cilja i sprečavanja narušavanja državne granice Ruske federacije u vazduh je podignut lovac Su-27 iz sastava dežurnih PVO snaga. Posada ruskog lovca je identifikovala vazdušni cilj kao obaveštajnu bespilotnu letelicu RQ-4B Global Novk američke vojne avijacije, navedeno je u saopštenju. Ruski vojni resor je naveo da se bespilotna letelica nakon približavanja ruskog lovca udaljila od državne granice Ruske federacije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.